Akcija! Kratko ali jasno, Međunarodni festival kratkometražnog filma Shortcut India 2017. od 8. do 10. septembra. Turizam, ekologija, život. Prateći program, izložba fotografija. Organizator Udruženja za medijsku afirmaciju MAT India, pokrovitelj festivala Opština India. Podrška Turistička organizacija Opštine India i Kulturni centar India. Medijski pokrovitelj TK Turistički kanal. Pre upotrebe pročitajte uputstvo na www.shortcutfest.net. Kat!